Javna ustanova Narodna biblioteka Nikšić u saradnji sa Filološkim fakultetom pokreće projekat o književnosti na različitim jezicima. Šta je sve u planu? Čućemo u nastavku od Bojane Obradović, direktorice Narodne biblioteke Njegoš i doktorka Nataša Jovović, prodekanica za nastavu Filološki fakultet Univerziteta Crne Gore. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Pa, gospođo Obradović, da čujemo šta je sve u planu. Projekat je planiran da se sprovodi od aprila do juna. Jeste, to je novi projekat i zadovoljstvo mi je što je ovo već drugi projekat koji sprovodimo u saradnji sa Filološkim fakultetom Univerziteta Crne Gore. Evo, pokazujemo drugi put da smo na putu da prosto svakodnevno, ali i ovako ovim manifestacijama koje organizujemo u pojedinim vremenskim intervalima koji su određeni baš za ove stvari, da pokažemo da smo na putu pravih vrijednosti koje se tiču promocije čitanja, promocije proučavanja knjiga, književnosti, promocije višejezičnosti među mladima i da će se to dešavati kroz tribine, kao što ste rekli, u periodu aprila, maja i juna. Dakle, ciklus tribina u okviru kojih će nastupiti studenti i studentkinje predstavnici odsjeka sa Filološkog fakulteta, kada će oni predstaviti dijela, odnosno pisce koje proučavaju u okviru svojih odsjeka i sve to po preporuci svojih profesora i recimo da će, dok govorimo o poetici određenih pisaca, potkrijepiti svoja izlaganja odlomcima na jezicima na kojima su ta dijela napisana. Dakle, ideja je da promovišemo čitanje svjetskih klasika, da prosto promovišemo tu nauku koja se bavi proučavanjem književnosti, ali i da promovišemo ono što se tiče jezika, odnosno proučavanja jezika, ne samo našeg, nego i drugih svjetskih jezika koji se izučavaju na Filološkom fakultetu. Nekako je ovo, čini mi se, dobra prilika. Uvijek je dobra prilika da sprovedemo kampanju čitanja, ali ovo je dobro zato što je ovo period kada se učenici srednjih škola odlučuju za neki fakultet. O tome će više Nataša kasnije govoriti, ali prosto smatram da srednjoškolcima se treba obraćati tokom cijele školske godine i govoriti im o tome koliko je važno sticati znanje o književnosti i o jeziku, jer to nije prosto nešto što se samo u učionici izučava, nego je to nešto što može da poboljša i njihovo kritičko mišljenje i njihovu čitalačku prosto pismenost da podigne na viši nivo, što će im omogućiti da kasnije, čime god da se bave u životu, na bolji način to da, rade. Da, jasnije posmatramo stvarnost. Tako je. Šta vi kažete, zašto je ovo sve prilika i koliko je ovo važno za mlade ljude? Pa ove tribine koje sa zadovoljstvom i zaista na veliku radost svih studenata organizujemo u saradnji sa Bibliotekom Njegoš. Dakle, drugi projekat, čini mi se, mada su svi naši, ne svi, ali čini mi se oni najbolji studenti i mnogi saradnici i profesori svakako uključeni u brojne aktivnosti koje je do sada Biblioteka Njegoš organizovala. To je negdje i po prirodi stvari sasvim očekivano, jer su i naši studenti, naši profesori, naravno i predstavnici i temelj humanističkih nauka i u Nikšiću i Crnoj Gori. Svi studenti, čini mi se 40 studenata ili tačnije 41 student i studentkinja sa 7 studijskih programa na Filološkom fakultetu učestvuju na ovim tribinama. Ono što je za nas posebno značajno jeste da se ove tribine održavaju u periodu promocije svih studijskih programa na Filološkom fakultetu, čemu u ovom periodu zaista posvećujemo pažnju. Promovisanje je počelo recimo sa danom otvorenih vrata koji su održani 15. marta u organizaciji Univerziteta Crne Gore, gdje su svi zainteresovani maturanti mogli da se upoznaju sa našim studijskim programima, sa osobljem koje je tamo zaposleno, da postave pitanje i zaista dobiju odgovore na neke svoje nedoumice. Tako da zaista nastavljamo negdje sa aktivnostima koje jesu predviđene za ovaj period u ovoj studijskoj godini. Također planiramo da u narednom periodu naši profesori posjete sve srednje škole u Crnoj Gori gdje bi zainteresovane maturante naše, nadamo se, brucoše, mogli upoznati sa brojnim kako nastavnim, tako i van nastavnim sadržajima i zaista odličnim, čini mi se, nikad boljim uslovima studiranje koji se nude na Filološkom fakultetu u Nikšiću.
Ovdje prvenstveno mislim na sjajnu mogućnost razmjene studentske mobilnosti. Istakla bih eto ovom prilikom da smo upravo zbog toga što među našim studentima ne postoje nikakve jezičke barijere na prvom mjestu po broju ostvarenih studentskih mobilnosti, ali i profesorskih na Univerzitetu Crne Gore. Da. Ima li još slobodnih mjesta na koji način se svi zainteresovani mogu pridružiti i postati dio ove lijepe priče? Što se tiče učesnika, samih studenata koji će da izlažu, već smo napravili plan i sadržaj. Kao što je Nataša i pomenula, 41 student će učestvovati ispred svih studijskih programa koji se izučavaju na Filološkom fakultetu, ali ja pozivam sve mlade ljude, sve druge studente koji ne učestvuju direktno, sve učenike, sve one koji su ljubitelji čitanja i proučavanja književnosti da dođu i da isprete taj program, zato što zaista je vrlo važno da svi zajedno pošaljemo poruku koliko je bitno opismenjavati se, koliko je bitno sticati čitalačko iskustvo, jer kada smo recimo evo, u medijima kada govorimo o toj temi, čini mi se da nikada nije dovoljno iscrpljena, tako da nadam se da će što više projekata biti u koji će se uključiti i vaspitno-obrazovne ustanove i ustanove kulture, da poručimo svi zajedno da se moramo obrazovati. Kad tačno startujete? Prva tribina nam je zakazana za 24. april i nastupit će studenti sa studijskog programa za crnogorski jezik i književnost. Nakon toga naredna tribina će biti sa studijskog programa za engleski jezik i književnost i u aprilu čini mi se posljednja koja je organizovana za april sa studentima studijskog programa za francuski jezik i književnost. Dakle, imaći priliku da čuju svi zainteresovani, naša draga publika, da čuju o svjetskim klasicima, dakle i prvenstveno pisima sa južnoslovenskih prostora, onda i svjetskim klasicima na izvornom jeziku. Želim srećno putovanje kroz književnost na različitim jezicima. Hvala najljepše na gostovanju. Hvala vam.